حبيبتان حبيبتان. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين رسولنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وسلم تسليما كثيرا. Neka je sva hvala i zahvala Allahu subhanahu wa ta'ala, neka je salavat i salam na njegova poslanika i miljenika Muhammeda sallallahu ta'ala alaihi wa sallam, na njegove častne i plemenite ashaabe i sve one koji slijede pravi put do sudnjega dana. Hvala Allahu dželešanuhu, mi smo došli do poglavlja o piću, odnosno o pićima. I već ulazimo ona poglavlja koja su onako zanimljiva zbog toga što su vezana za naš svakodnevni život. I u ovim narednim hadisima vidjet ćemo šta je to sve po islamu zabranjeno, tj. Koja pića su zabranjena i druge propise koji su vezani za pića. Autor je naveo ovdje mnoštvo hadisa koji su vezani za ovu tematiku, uglavnom 100 hadisi koji se vežu za zabranu alkohola i u čemu sve nije dozvoljeno kisaliti voće i tako dalje. Mi ćemo se dotaći onih osnovnih propisa koji su vezani za pića, odnosno islamski propisi o piću. Prvi hadis po redu, 1262. je naslovljen zabrana alkohola. Ibn Omer radijallahu anhu prenosi da je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: sve što opija je alkohol. Kullu muskirin hamr. A sve što je alkohol zabranjeno je. A svaki hamr je zabranjen, odnosno haram. U Kur'anu kada se zabranjuje alkohol, a mi znamo da je alkohol zabranjen po Kur'anu, prema kur'anskom ajetu, spominje se izraz hamr. Prema definiciji ovog termina, odnosno hamra, to je sve ono što oduzima ljudski razum. Svako piće koje čovjeku oduzima razum, od kojeg se gubi. I zato je poslanik alejhiselam rekao ovdje sve što opija, sve što čovjeka opija, što mu oduzima pamet, svijest, prisebnost, sve to alkohol, misli se na pića, a sve što je alkohol, zabranjeno. Sve što je hamr, to je zabranjeno. Inače, alkohol u islamu je, odnosno pijenje alkohola, spada među velike grijehe, za koje je uzvišeni Allah predvidio kaznu, sankciju i na ovome svijetu, znači prema šerijetu, i kaznu na ovome svijetu ako se čovjek ne pokaje za to. Znamo kakav je status velikih grijeha u islamu. Stoga, znači, pored Kur'ana postoji mnoštvo hadisa poslanika alejhi salatu vesselam koji govori o zabrani alkohola. Zašto je zabranjen alkohol u islamu? Zabranjen je iz prostog razloga što je štetan po ljudski razum. Po ljudski razum prije svega, a znamo da je od univerzalnih vrijednosti u islamu zaštita pameti, zaštita razuma. Sve ono što narušava, ugrožava naš razum ili ga uništava, to je po islamu zabranjeno. Pored ovoga postoji drugi razlozi, a to je da je alkohol šteta po ljudsko zdravlje. To se u početku nije znalo, međutim, vremenom medicina, odnosno moderna nauka, je otkrila da je alkohol, odnosno alkoholna pića, da su izuzetno štetna po ljudsko zdravlje. Po organi za varenje, znači štetan je alkohol, odnosno alkoholna pića, štetni su i za bubrege, štetni su za krvotok, za nervni sistem i tako dalje. Sve to medicina utvrdila i to je danas dan poznato, ali nikada se alkohol nije više pio nego danas. Alkohol se uvijek pio, ljudi su to odmah otkrili, pored toliko ukusnih i lijepih pića koje Allah dao ljudima, šejtan ih je uputio kako da naprave piće kojim će oduzimati sebi razum, pamet. Alkohol je majka svih zala, kao što stoji u hadisu. Da je alkohol majka svih zala, jer
Kada čovjek izgubi pamet i razum, onda svašta je mogućnost da čini. Onda, kad čovjek nema pameti, onda nije ništa čudo što učini u takvom stanju, u takvom halu. Nažalost, pijenje alkohola je i preznak sudnjega dana. Jer je poslanik alejhiselam nagovijestio da će se raširiti pijenje alkohola pred kijametski sudnji dan. I zaista je tako. Oni koji žele da uništavaju ljudsko zdravlje, ljudsku pamet, da im unište vjeru, i koji žele da zarade na ljudskoj tragediji, na zlu, oni su izmislili različite vrste alkoholnih pića, da ne kažem na stotine, nije poznat broj, ali znam da ima dosta vrsta alkoholnih pića, sve ono što opija, što oduzima ljudski razum i tako da. Ne trebamo govoriti o tome kakve sve društvene probleme pravi alkohol. Samo treba da se osvrnemo na društvo u kojem živimo, pa ćemo vidjeti mnoštvo tih kafana i mnoštvo ljudi koji piju. Nažalost, po nekim statističkim podacima u Evropi, Bosanci, da kažem, ili i Bošnjaci, mogu slobodno kazati, da su narod koji najviše pije, među narodom koji najviše pije u Evropi. Mi znamo već od malena, djecu uče da piju i već osnovci piju, da ne govorimo o srednjoškolcima i tako dalje. Pored, kažem, toliko mnoštva pića koje Allah dao ljudima, vode kao najboljeg i najčešćeg pića, na stotine različitih sokova koji se mogu napraviti, spraviti od voća, jel? Šetan je uljepšao ljudima alkohol, koji je zlo, koji nije ni zdrav, niti ukusan i koji pamet oduzima. A povrst toga uzvišen Allah ga zabranio. I ovdje dolazi do izražaja ta šeitanova sposobnost da ljude navede na zlo. I šeitanova sposobnost da ljudima uljepša zlo. To su njegove metode u zavuđenju. Da uljepšava zlo. I danas je kod običnog svijeta, da kažem, oni koji su malo ili malo više su udaljili od vjere, kod njih je, da kažem, cool, odnosno da je to trend da se pije, jer onaj ko ne pije, muškarac koji ne pije, nije muškarac i ko se ne opije, jel? Međutim, taj hal, odnosno to stanje, pokazuje svu jad i čemu je to čovjeka i pojedinca koji u tome vidi trend, odnosno vidi snagu, vidi neku odvažnost. Mi se vraćamo našoj temi, našoj tematici. Islam je zabranio sve vrste opojnih pića, sva opojna pića, i ovo je jedno opće i univerzalno pravilo i propis u islamu, da sve što opija da je haram. Sve što opija je haram. U osnovi sva pića su dozvoljena. Tako kao što je i slučaj sa hranom, sa jelima. Sva jela su dozvoljena, to je osnova. Osim oni koji Allah dželešanu zabranio, odnosno koja su zabranjena Kur'anom i sunnetom, tekstom ili slovom Kur'ana i sunneta. I malo je, kada uporedimo sa jelima i pićima koja su dozvoljena, malo je onih jela i pića koja su zabranjena, međutim ljudi to hoće. Šejtan im je to uljepšao, kao što je uspio i Ademu alejhiselam da ga nagovori i da ga navede da uzme onaj jedan plod, odnosno da plod sa jednog drveta, pored mnoštva tih plodova u džennetu, da uzme taj. Jer mu je slagao, prevario ga, obmanio ga i rekao mu, hoćeš li da te uputim na drvo vječnosti i neprolazne vlasti. Nije mu rekao da je to drvo koje je zabranjeno, da je to haram i da će ga upropastiti, nego kaže drvo vječnosti i neprolazne vlasti. I tako i danas šejtan zavodi ljude. I sljedeći hadis govori o istoj tematici. On je malo podrži, kaže Alija ibn Abi Talib radijallahu anhu, kaže, pripala mi je deva od ratnog plijena sa bedra, odnosno bitke na bedru. Allahu poslanik alejhiselatu vesselam je također dao tog dana jednu devu od petine, do one petine plijena koju dijeli imam, odnosno vođa muslimana, o tome smo govorili, ako se sjećate, kada sam htio da se oženim Fatimom, čerkom Allahu poslanika alejhiselatu vesselam, dogovorio sam se sa jednim zlatarom iz Benu Kajnuka,
da ode sa mnom da naberemo mirisne žukve koju sam htio da prodam zlatarima i da se tako potpomognem za svadbu. Dok sam pripremao za svoje dvije deve stvari, hranu i konopce, moje deve su ležale pored kuće jednog ensarija. Kada sam sve potrebno sakupio, ugledao sam da su mi u deva grbe odsečene, stomaci rasporene i uzete džigerice. Nisam se mogao strpiti, a da ne zaplačem. Čovjek sve pripremio, jel? Priprema se za svadbe, razočaran. Pogledamo uvod za ovu predaju, za ovaj hadis, vidjet ćemo, vezane za alkohol. Jel? Upitao sam ko je uradio ovo, sam razočaran. Jel? Rekli su Hamza ibn Abdul Muttalib. Čuveni je Hamza, je ashab. Kaže, on je u toj kući sa ensarijskim pjenicama. Robinja je zapjevala njemu i njegovom društvu ovako, ustaje Hamza do deva i odsjeci im grbe, potom je Hamza ustao i posjecao im grbe, rasparao stomake i izvadio jetre. Krenuo sam i došao do Allahov poslanika, alejhi salatu vesselam, kod njega je bio Zejd ibn Harise, kada me je poslanik, alejhi salatu vesselam, ugledao po izrazu moga lica, primijetio je da mi se nešto desilo. Upitao je šta ti je? Šta ti je? Rekao sam Allahov poslaniče, nisam prije doživio ono što doživio danas. Nikad ovo nisam doživio. Hamza je napao moje deve, odsjekao im grbe i rasparao stomake. Evo ga sad se nalazi u toj kući sa pijenicama. Poslanik alejhi salatu vesselam je zatražio grtač, obukao se i krenuo. Slijedili smo ga ja i Zejd ibn Harise. Kada je došao do vrata kuće koje je bio Hamza, zatražio je dozvolu za ulazak, pa su mu dozvolili. Pogledam poslanikog edeba i učtivosti, da je u toj, i on je bio u srđbi, ljud, ali u tom stanu traži dozvolu za ulazak. Znači nije odmah onako upao u kuću bez dozvole. Kada je ušao, zatekao je pijanice. Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem je počeo grditi Hamzu za ono što je uradio. Hamzine oči bile su zakrvavljene. Pogledao je Allahov poslanika alejhi salatu ve sellem, potom je uperio pogled u njegova koljena, zatim u njegov pupak, a potom u njegovo lice i rekao, zar vi niste samo robovi moga oca? Allahov poslanik alejhi salatu ve sellem je vidio da je pijan. Okrenuo se i žurno izišao, pa smo i mi izišli s njim. Ovaj hadis ili predaja nam govori o tome šta sve ljudi u alkoholu mogu da urade. O tome ne treba govoriti, mi imamo takvih primjera oko sebe mnoštvo. Kad su ljudi pijani, onda pameti nemaju, svašta mogu da urade, jer ne znaju za sebe. Mogu da nanesu veliku štetu i sebi i drugima, da povrijede ljude i verbalno i riječima, da im nanesu na rane, da ih povrijede, znači da njihovo tijelo i da ih ubiju. Koliko je pijanica, jeli, stradalo nakon pijanki, izvedi pušku ili pištolj pa puca i ne vidi niti zna oko sebe šta se dešava i ubije neko. I ne zna za sebe koliko je pijanica autom jer usmrtilo druge ljude i tako da ne govorim o tome. Znam. Pitanje je jedno, samo ti je došla zarada alkohol da ne bi bilo. Objasnit ću vam. Sjećam se jedan priča čovjek koliko je puta došao u kući, napio se i s autom dođe kući, ne zna kako je došao. Znači dođe pijan, ne zna za sebe. Ne zna kako je došao, kako je te sve opuke savladao, parkira auto, došao. Znači to je veliko zlo. U ovom slučaju Hamza, neko će se možda začuditi otkud Hamza, jel? Časni ashab poginuo u bici na Uhudu, jel? Otkud on u ovakvom stanju i pijencema. Ovdje mi znamo da je alkohol zabranjen u tri etape, da nije odmah zabranjen alkohol. Tek u Medini je zabranjen alkohol i ovo je bilo prije zabrane alkohola, prije konačne zabrane alkohola. Ashabi su prije toga koristili, konzumirali opojna pića. Sve dok nije došao onaj ajet koji zabranjuje definitivno alkohol, nikad. U početku je bilo pitaju to alkoholu, recimo njemu ima neke koristi. Čovjek može utoliti žeđ i nešto tako, neki užitak, ali veća šteta od koristi. To je bila prva etapa. Kasnije objavljen ajet koji se kaže ola taqrabu salata wa antum sukara, nemojte se približavati namazu ako ste pijani. Bilo je zabranjeno samo da se klanja u tom stanju. A i dalje je bio dozvoljen. I onda na kraju alkohol, ajet o konačnoj zabrani alkohola
gdje je definitivno zabranjen alkohol i ovaj slučaj se desio prije toga, da ne bilo zabune. Htio hađe da me posjeti, da ne bi zaboraviti. Ali ja to je to žurio. Ništa, pa ja zato treba polako. Znači, ja svakako ovo spomenuo jer ispalo bi da malo nejasno bi ispalo otkud Hamza da je pijan. Jer mnogi ashabi, ne samo Hamza, koristili su alkoholna pića. Tada nije bilo, kao što žene nisu nosile jel, hijab prije ovaj, zabrane, odnosno nisu pokrivale one dijelove tijela koje su trebali pokriti prije obaveze ili ajeta o hijabu i tako dalje, o zekatu i postu. Jer u Medini su tek počeli da se objavljuju ajeti o propisima, naredbe i zabrane i tako dalje. Jer u Mekke su uglavnom ajeti govorili o vjerovanju, o džennetu, džehennemu i ono, o stvarima gajba. I sljedeći hadis govori nam o tome sve što opija je haram. Sve što opija je haram. Prenosi Džabir radijallahu anhu da je neki čovjek iz Džejšana, a to je u Jemenu, došao Allahov poslanik alejselatu vesselam i upitao ga o piću od kukuruza koje oni piju u svojoj zemlji i nazivaju ga el-midr. Kaže i rekao je poslanik alejselatu vesselam, upitao ih je da li ono opija. Rekao je opija. Allahov poslanik alejselatu vesselam je tada rekao sve što opija je haram. Allah se obavezao da će onoga koji pije opojna pića napojiti sa tinetul habalom. Upitali su šta je tinetul habalom. Rekao je znoj džehennemlija ili kapljevina stanovnika džehennema. Znači to je kazna, jedna od kazni samo za pijanice, za one koji se budu pijali na ovom svijetu. Jer ono što je Allah Dželešanu zabranio svojim robovima, to ne smiju koristiti. Nije to, Allahove zabrane su velike, to su velike stvari, kad Allah nešto zabrani, kad je jasna zabrana, to njegov rob koji to čini izaziva Allahovu srdžbu, onaj koji je stvorio nebesa i zemlju, i ovu zemlju malu u tom kosmosu i nas mali na toj zemlji, ne vidimo se, ne primjećujemo se u kosmosu, i onda mi najviše grešimo prema stvoritelju nebesa i kosmosa. Znači svako, sve što opija je haram. I ovaj sljedeći hadis govori o tome, kaže Aisha radijallahu anha prenosi da Allahu poslanik alejhiselatu vesselam upitan o opojnom piću od meda. Pa je rekao svako piće koje opija je haram. Vidimo da je poslanik alejhiselatu vesselam više navrata, više puta je pitan o različitim vrstama pića. I pravili su, i u to vrijeme ljudi su pravili različite piće od hurmije, pšenice, od jesna, kukuruza, grožđe, grožđica, jeli? Čak i od meda. I uvijek je poslaniku, alejhiselatu vesselam, odgovor bio sve što opija je haram. Ako opija to piće, ono je haram. I to je pravilno. E sad, kako znati da li opija, to se zna na osnovu iskustva, na osnovu svojstava, stanja tog pića. O tome ću malo kasnije. Među islamskim učenjacima ima, mada džumhur, odnosno većina uleme, velika većina je na stanovištu da, jel, na osnovu ovih hadisa, da sve što opija da je haram. Jedan dio, manji dio učenjaka smatra da samo ono voće koje je spomenuto, ili one stvari koje je spomenuto hadisma od koje se pravi hamur, odnosno vino i alkohol, da su samo ta otvorena pića zabranjena. Međutim, ovi hadisi su jasni. Vjerovatno do njih nisu došli ovi hadisi koji kažu da je sve što opija, da je haram. Nema veze od čega je napravljeno. Jer danas ljudi prave alkoholna pića, nema od čega ne prave. Eto, nedavno sam bio... Nedavno sam bio u jednom mjestu i tako čujem da Allah je dao na selima i krušaka, i jabuka, i šljiva, svega, i grožđa. I ljude ne samo da pravi od šljiva, pravi od jabuka, pravi od krušaka čak rakiju. Allah im je dao to voće da ga kori da osuši, da napravi džemove, pekmeze, da napravi ili sokove, ali ne. Mi ćemo napraviti od toga rakiju, da se možemo dobro zagrijati u zimskim danima i noćima. To je kad ljud pamet izgubi vjeru.
ko bude pio alkohol na ovome svijetu, neće piti dženetsko vino na drugom svijetu, osim ako se pokaje. Ibn Omer radijallahu anhu prenosi da je Allahov poslanik alejhi salatu vesselam rekao, ko bude pio alkohol na ovom svijetu, neće piti dženetsko vino na onome svijetu, osim ako se pokaje. To je jedna od kazni koja je pripremljena za one koji budu pili alkohol na ovom svijetu. Šta znači? To ako se pokaje, to jest ako i uđe u dženet takva, jer može ući u dženet. Recimo da je određeno vrijeme bio u džehennemu zbog pijenja alkohola, zbog tog grijeha za koji se nije pokajao ili mu ga Allah nije oprostio i on uđe u džehennem pa iziđe na kraju uđe u dženet, bit će mu uskraćeno dženetsko vino. Jer u Kur'anu se spominje u mnogim hadisima da će dženetlije piti vina, letvet ili šaribin koje će biti ukusno i prijatno za one koji ga piju. Za razliku od ovih alkoholnih pića, opojnih pića na ovome svijetu. I to će biti jedan poseban užitak koji će biti uskraćen onima koji su bili pijanice na ovome svijetu i nisu se pokajali, zato im Allah nije oprostio. Dok neki kažu islamski učenjaci da će im, neće imati uopće potrebu, ti stanovnici dženeta koji su bili pijanice na ovome svijetu, neće imati potrebu za tim pićem, neće ga ne željeti. A dženetlije će na ovome svijetu imati sve što poželi. Sve će im dolaziti ono što poželi, a ono što ne poželi neće im i doći. Kažu da će na taj način biti uskraćeno dženetsko vino. Alkohol je od hurmi i grožđa. Ebu Hurere radijallahu anhu veli, čuo sam Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam da je rekao, alkohol je od plodova ova dva drveta, palme i vinove loze. Alkohol je i od nezrelih i zrelih hurmi. Enes ibn Malik radijallahu anhu kaže, točio sam alkohol Ebu Talib, Ebu Duđani, Muazu ibn Džebel. Bili su u jednoj grupi Ansarija, tada je neko ušao u prostoriju u kojoj smo bili i rekao, došla je vijest. Objavom je zabranjen alkohol, tada smo ga se riješili, a bio je pravljen od mješavine nedozrelih i zrelih hurmi. Kad tada je prenosi da je Enes ibn Malik rekao, alkohol je zabranjen, a tada je većinom bio pravljen od mješavine nedozrelih i zrelih hurmi. Alkohol se pravi od petara, a to je ovaj hadis koji uzmeju oni učenjaci koji smatraju da je alkohol samo ono što se napravi od ovih pet stvari. Kaže Ibn Omer radijallahu anhu prenosi da jednom prilikom Omer radijallahu anhu održao hutbu na minberu Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam, nakon zahvale i pohvale Allaha rekao, a zatim zabrana alkohola je objavljena na dan kada se on proizvodio od petero, pšenice, ječma, hurmi, suhog grožđa i meda. I onda je kazao, alkohol je sve što muti razum. Ljudi, volio sam da nam je Allahov poslanik alejhi salatu vesselam precizno definirao troje, nasljedstvo djeda, kelalu i neke vrste kamate. U ovom hadisu je spominje ovih pet stvari. Međutim, rekli smo na osnovu onih drugih hadisa da sve što opija, svako piće, bez obzira od čega se spravi, ako opija, ono je haram. Ovdje se spominje još da Omer, da mu nisu bile jasna pitanja oko nasljedstva djeda, koliko djed nasljeđuje, umre njegov unuk i ostavi meta koliko on nasljeđuje, o kelal koja se spominje u suri Nisa i o nekim vrstama kamati. Mada su ove stvari pojašnjene, ali Omeru, on nije imao potpuno znanje o ovim pitanjima i to je dokaz da ne može jedan čovjek svo znanje obuhvatiti. Ne može jedan čovjek svo apsolutno znanje obuhvatiti da kaže njemu ništa nije nepoznato. Ima ljudi koji su jeli vrsni znalci u islamskim naukama ili određenim oblastima islamskih nauka, međutim, niko ne može kazati da sve zna. Može uvijek nešto promaći ili da nije neki propis došao do njega, nije ga iščitao i nije neki hadis došao do njega. To je Allahova mudrost. To je Allahova mudrost da ne bi od ljudi pravili svijece ili meleke. وَفَوْكَ كُلِّ ذِي عِلْمٍ عَلِيمٍ A iznad svakog znalca je onaj najznaniji, to je uzvišen Allah subhanahu wa ta'ala, on jedini sve zna. Zabranjeno je da se zajedno kiseli suho grožđe, hurme. Džabir ibn Abdullah el-Sari radijallahu anhu prenosi da je Allahov poslanik alejhi salatu vesselam zabranio da se zajedno kiseli suho grožđe, hurme, kao i nezrele hurme sa zrelim hurmama.
Kaže, učenjaci obrazložili tu zabranu i rekli da se takve smjese brzo pretvaraju u alkohol, prije nego što se promijeni okus tog pića, pa onaj koga pije misli da nije opojen, u stvari jeste. Osnova je da, to je običaj ljudi uvijek bio da su kiselili povrće, pravili turšije, jel, se zove turšija. I poznato je da se takve smjese ili pokiseljeno voće može pretvoriti prirodnim putem u alkohol, opojno piće. Zbog toga poslanik alejhi selatu vesselam upozoravao toliko, posebno je li u početku islama, odnosno tek nakon zabrane alkohola, upozoravao je da pazi ashabi na ove stvari kad pokisele voće. Jer može se pretvoriti u alkohola da i ne znaju. Kod nekih smjesa, odnosno ti pokiseljenog voća, može se primijeti na osnovu promjene mirisa, okusa. Kod nekog se ne može primijeti. Prije nego što promijeni je li okus, prije što postane kiselo, gorko, ljuto, postaje opojno. E to je problem. E zato je potrebna opreznost i preventiva. Jer u osnovi ono što se pokisali, voće koje se pokisali, ono je slatko. I pravi, znači, ta voda u kojoj se pokisalo, ona je slatka. Tek kad promijeni, kad počne da bude isuviše kisela, gorka, ljuta, tada to su znakovi da se onda je od njega nastao alkohol. Ili hamad. Ebu Sa'id al-Hudri radijallahu anhu prenosi da Allahov poslanik alejhi salatu vesselam rekao, ko od vas pije piće, neka ga pije samo ako je ukiseljeno od suhih grožđica ili samo od burmi ili samo od nezralih burmi. Jer ako se kiseli zajedno dvije vrste, prije se pretvori u alkohol. Zabranjeno je kiseljenje u Dubaji i Muzefetu, to su neke vrste, jel je posuđa, kaže, Zazan kaže, rekao sam Ibn Omeru, reci mi svojim narječjem koja je pića poslanika alejhi selam to sam zabranio i objasni mi to na našem narječju, jer je vaše narječje drugačije od naše. Rekao je Allahov poslanik alejhi selam to sam je zabranio da se kiseli u Hantamu, a to je čup, u Dubaji, a to su tikvene posude, Muzefetu, a to su katransane ili osmoljene posude, i u Nekiru, a to je da se sa drveta oguli kora, zatim da se to drvo izdubi. Naredio nam je da se kiseli u mješinama. Dozvoljeno je kiseliti u kamenoj posudi. Džabir ibn Abdullah radijallahu anhu rekao, kiselili bismo Allahovom poslaniku alejhi selatu vesselam u mješini, a ako ne bismo imali mješine, kiseli bismo mu u kamenoj posudi. Neki su pitali Ebu Zubejra, a ja sam slušao, je li bila od kamena? Rekao, jest. Mješina je, znači, posuda od čega? Kože, tako, štavljene kože. U početku je to bilo, znači, dozvoljeno da se u njoj kiseli i u kamenoj posudi. Sad, ovi hadisi, sve što smo spomenuli, zabranjeno da se kiseli ovoj ili onoj posudi, ovim vrstama posuđa, jer oni svi derogiraju, dokinuti. Što znači da je dozvoljeno kiseljenje voća u svim posudama, a zabranjeno je svako piće koje opija. To je pravilo. Kaže Burejde radijallahu anhu prenosi da je Allahov poslanik alejhi selatu vesselam rekao, bio sam vam zabranio kiseljenje u nekim posudama. U početku je to bilo zabranjeno, u početku islama, nakon zabrane i nakon, tek nakon zabrane alkohola. Međutim, treba da znate da posuda ili posuda ništa niti dozvoljava, niti zabranjuje. Nema veze gdje je pokiseljeno. Sve što opija je zabranjeno. Ovo je, znači, opis. I ovo je pravilo. Sve što opija, to je zabranjeno. Nema veze gdje se pokiseljeno. No da zavisi sad od posude do posude, od vremena, vremenskih prilika, znači, vrućine, toplote, da li je hladno, vruće, koliko dana treba da se nešto ukiselo, da se pretvori alkohol. I ovo je pravilo što treba da zapamtimo, jeste da su ovi svi hadisi, propisi o zabrani kiseljenja određenim posudama, da su derogirani, da ne važe. I ovdje opet dolazi do izražaja ono, jer što smo govorili, da se hadisi ne mogu pojedinačno uzimati, i iz njih izvlačiti prostor, moraju se uzeti u cijelosti i vidjeti da li su derogirani, da li su neki, kakav je njihov komentar, i onda ćemo imati potpuno znanje, zaokruženu sliku
Što znači, možemo pokisati u svakakvoj posudi, samo trebamo voditi brigu da ne dođe, da se to ne pretvori u alkohol, a to znamo na osnovu jeli, iskustva, na osnovu mirisa, okusa i tako dalje. Ako ne znamo, pitat ćemo ljude koji znaju. Vidjet ćemo kasnije i drugi hadisi o tome govore. Dozvola kiseljenja u vrću koji nije od Muzefeta, Abdullah ibn Omar radijallahu anhu rekao, nakon što je Allahu poslanik alejhi salatu vesselam zabranio da se kiseli piće određenim posudama, ljudi su rekli, ne može svako naći dozvoljene posude, pa im je poslanik alejhi salatu vesselam dozvolio da kisele u vrću koji nije od Muzefeta, to je katran i smola. Kaže mi ovaj hadis, to je bilo znači, u početku Islama, kad su ljudi tek ostavili alkohol, vidimo da su mnogi ashabi pili, to je bio običaj, jel? Ostavili alkohol i to je bilo zabranjeno iz bojazni da se ti sokovi ne bi jel, pretvaraju u alkohol, ljudi onako pili, ne obraćujući pažnju na to. Kada je znači, ta zabrana postala poznata svima, zabrana alkohola, i kada se imam učvrstio u srcima ashaba, jel, po pitanju ove zabrane, zabrana kiseljenja ovim posudama je derogirana i pravilo je ostalo da sve što opija, da je haram. Ovim hadisom ćemo završiti večerašnje predavanje. Molim Allah subhanahu wa ta'ala da nas pouči vjeri, da nam podari korisno znanje i da nas sačuva svakog dana. Kulu kavli hada, astagfirullah li wa lakum fastaghfiruh, innahu huwal ghafurur rahim.